Dobro jutro, cijeni gledalci. Ovoga jutra u političkim minutama jutarnjeg programa Federalne televizije razgovaramo o političkoj situaciji u Bosni i Hercegovini. Govorit ćemo i o evropskom putu, ali i o lokalnim izborima koji se ove godine očekuju u Bosni i Hercegovini. Sa mnom u studiju je Mirko Šarović, je bivši predsjednik SDS-a, rekla bih između ostalog i bivši ministar da. i bivši predsjednik Republike Srpske. Dobro jutro i hvala vam što ste došli. Dobro jutro. Gospodine Šaroviću, evo kao neko koji je dugo godina bio u politici, sigurno sam da i sada pratite šta se dešava i vidjeli ste da je burno ovih dana na političkom nebu u Bosni i Hercegovini. Imali smo čak i izjave da koalicija na državnom nivou ne postoji i do toga da je to samo bila i matematička koalicija, pa Dodikova izjava da je to samo partnerstvo jedno i pozive drugih strana kao partnerstvo. Kako vama sve ovo izgleda? Da li postoji više uopšte ta saradnja, da kažemo, evo, na državnom nivou? Pa... Ja mislim da, da je u ozbiljnoj krizi i funkcionisanje Saveta ministara Bosne i Hercegovine. To je lako vidljivo upravo iz ovih izjava koji su dali akteri, neki od aktera u, u, na državnom, vlasti na državnom nivou, Jer očito da je da nema tog nekog zajedničkog imenitelja. Zaista i malo je stvari oko kojih a, a, imaju a, saglasnost. Nisu imali možda i kada je formiran savjet ministara. Potpuno je i meni liči sve na to da, da je ovo a, koalicija ili a, savjet ministara sastavljen na Čisto radi podjele vlasti i tako. Možda je čak, čak bi i bilo dobro da, da, da su dobri partneri, ali čini mi se da Da je toga vrlo, vrlo malo i Dogovaraju se a, Vidljivo je oko podjele pozicija, funkcija i a To funkcioniše i oko nekoliko Stvari koje su ih a, a, Okupile oko sada, rekao bih, onih prioriteta ili uslova koje smo imali da bi od Evropske unije dobili ove pristupne pregovore. To je potpuno jasno, možda je prejako, pre ali očito da sve neke važnije stvari u, u zemlji pa i na evropskom putu, da smo dobili na neki način sa tom batinom u ruci, a ja tu, tu batinu je ili rekao bih taj pritisak je dolazio prije svega iz Brisela. Malo je bilo pitanja koja smo riješili nekom svojom do, voljom, voljom partnera, nažalost ja, ja mislim da tu nije, nije dobro. I tako da, da nam se posrećilo što su neka geostrateški prioriteti takvi da, da možda gazimo na... O, ovim evropskim putem neočekivano uspješno, bar do sada kada je u pitanju otvaranja ovih pregovora, ali ne domaćom zaslugom ili ne tolikom zaslugom članova ili partnera na državnom nivou, više rekao bih zato što je negdje neko ovaj prostor obilježio kao prostor Koji, koji treba u, u nekoj budućnosti da uđe u Evropsku uniju i te, te odluke donesene su skoro, ja se sjećam vremena prije možda pet ili deset godina, kada, kada, su, kada su kriteriji bili vrlo strogi, kada, su, kada je ta perspektiva Evropske unije zavisala je isključivo od ispunjavanja uslova. Danas, ja mislim da se provlačimo, što ja, ja ne mislim da je to loše, ali bi bilo dobro da, da ipak smo mi najviše zaslužni za to. Da, ali evo jasno imali tako smo je. čak i 3 plus 1 uvjet, pa nismo ispunili evo, ta sva je. četiri ja. uvjete da bismo sad otvorili pregovore. No činjenica, evo, da, je. da ipak postojao je određeni nivo saradnje, barem u nekim pitanjima, koji je Pos... jeste napravio taj napredak. No evo, napravili taj veliki korak jeli, u Evropskoj, odnosno tako. važan korak, ali u Bosni i Hercegovini čini se da idemo deset koraka unazad, odmah nakon tog zelenog svijeta. Da li, evo, kako kažu iz snsd i u HDZ u Bosni i Hercegovini, otprilike gledaju tako na to da je zapravo kriza došla nakon tih nametanja tehničkih izmjena izbornog zakona Bosne i Hercegovine od strani Kristijana Šmita. Vidite li vi to kao stvarni razlog ili je to zapravo kako neki promišljaju samo onako razlog SNSD-u HDZ-u za provođenje ovakve politike blokada? Pa možda prije toga da kaže da postoje sigurno partneri unutar državne vlasti koji su uh, opredjeljeni za uh, rekao bi ispinavanje uslova i evropski put Bosni i Hercegovini iskreno uh, i ne trebam da njihova imena pominjem, to je, to je potpuno jasno. Ja, ja ne mislim da je, da je, da je kriza nas, nastala uh, iz ovih razloga koje ste vi pomenuli, isključivo radi Kristjana Šmita. Ja mislim da je to vjerovatno dobar alibi da, da se to, to usmjeri u, u tom pravcu. Ja, ja mislim da je, i ja isto mislim da je loše da bilo koji zakon nameće visoki predstavnik i da, i da ne trebamo očekivati ili priželjkivati tako nešto i ja mislim da je to na, na domaćim partnerima. Zašto mislim da, da, je, da, da nije nametanje tog zakona isključivi razlog za, za krizu? Kriza postoji u Bosni i Hercegovini, manje više čitavo ovo vrijeme posljednjih ovih nekoliko, nekoliko godina. Prije svega zato što, što su izborni zakon ili izmjene izbornog zakona ili paket integriteta, kako se zove, bili u obavezi i preuzeli su tu obavezu da donesu domaći aktari. U ostalom, ovaj tekst ili sličan tekst bio je na Savjetu ministara i u parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine u oba dva doma i 2021. i 2022. godine, znači u ovakvom obliku, ali znamo da nisu prihvaćeni od SNSD-a, nisu prihvaćeni od HDZ-a iz različitih razloga. Da, što bi značilo da domaći akteri zapravo znamo već godinama nisu uspjevali da riješe to pitanje. Tako je. Oni imaju, ako iskreno tako misle, pa kažu Šmit je taj koji i isključivi krivac, pa targetiraju uh, sve na Šmita, onda ako je dobar zakon, odnosno ako, ako uh, žele uh, taj takozvani paket integriteta uh, uh, koji svi na neki način tako zovemo, onda mogu i sada da uh, u parlament uh, sa istim tekstom ili sličnim tekstom iziđu I ponude ga poslanicima i da ga usvoje i da kažu da evo mi, mi nećemo da u ovoj zemlji zakone donosi uh, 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 gospodin Šmit ili bilo ko drugi, sam. mi ćemo to donijeti sada i to će, ja mislim da bi to bila njihova pobjeda ako iskreno misle no, je li onda tako. sadržina tog zakona zapravo sporna? Iskreno, pa ja mislim znači. da neće to priznati ovi aktori neki od aktera ja, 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 ja želim da kažem da je HDZ to je moje mišljenje, prije svega protiv i nametanja zakona i protiv ovakvog teksta izmjena izbornog zakona, prije svega zato što smatraju da, da tu trebaju da budu i odredbe koje se tiču izbora presništva, ne zbog ovog sadržaja koji se o kojem, koji se nalazi u ovom spornom tekstu. Ali ja mislim da SNSD neće to reći sigurno usmerit će pažnju na nametanje koje je neprihvatljivo u Republici Srpskoj. Rekao bi plebisi, taro nije to samo SNSD da kaže ne treba to šmi da rade, to, to kaže i opozicija sva u Republici Srpskoj, ali SNSD ja mislim da iskreno ne želi ove odredbe u, u, u ovom zakonu. Već je to jednom pokazano. Ne želi jednostavno veću kontrolu, ne, ne, ne želi e, o, o optičke čistače, čitače, ne želi uopšte da, da rezultate imamo a, prvu veče, znači izbornu veče, jednostavno zato što mu ovakav trenutni zakon koji je na snazi u Bosni i Hercegovini, odnosno A, o, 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 zakon koji je usvojen u, u parlamentarnoj proceduri prije 20 godina ne odgovara im. Jednostavno, deklarativno radi javnosti će reći da mi smo, da se uvedu neke izmjene koje će omogućiti da se smanji krađa, da, da se prave neke izmjene koje se tiču biračkih odbora, da, da bude manje manipulacije, da, ali mislim da iskreno ne želi to. Kako gledate na ovaj nacrt zakona o izbornom zakonu Republike Srpske? u Republici Srpskoj. Je li to, da kažemo, određena predstava za javnost? I šta mislite da će se desiti? Hoće li ovi izbori biti održani po tom zakonu? Ja ne vjerujem u tom iskren. Da, da. Možda da... Ja, ja mislim da, da za ni javnost, ni pare koji ni opoziciju u Republici Srpskoj izve pozicije nije toliko privlačno da se samo donese zakon a, u, u Republici Srpskoj. Važno je koga, koga provodi. Ja, ja ne vidim da da je to sada neki put kojim bi mi sada trebali svi da, da prihvatimo, jer prvo imamo zakon na državnom nivou. Mi to automatski dolazi do, do krize i do, pre, do, do problema koji će se zakon primjenjivati. Imamo jedan koji, koji smo usvojili i mi iz Republike Srpske, je li tako, 2005. ili 2006. godine, i imamo zakon koji... Dodik ima, odnosno njegova koalicija, namjeru da donese u Republici Srpskoj. To, napominjem, to će izazvati novu krizu. Na novu krizu, znači na stranu šta mi mislili o tom zakonu, postoje stvari koje unaprijed znamo da će se desiti. Reagovat će Šmit, pa će posle reagovati sudovi, pa ćemo imati dalje produbljavanje krize i, rekao bih, neke posljedice na koje smo već naučili. Ne vjerujem da, da je to ispravan put kojim treba da ide Zasigurno put Srpska. blokade i nerada nije je, ispravan put. Pa ja, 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 više, ja više vjerujem da, da bi bilo, ja čak opoziciji u Republici Srpskoj savjetujem da, da bi se raskrinkala ta fama oko paketa integriteta, da, da tekst zakona paketa, ovog takozvanog paketa o kojom govorimo da ga uputi ona u parlamentarnu proceduru. I onda da kažemo da, hoćemo, mi se ne slažemo da to donose Kristijan Šmit. Hoćemo mi da usvojimo taj paket integriteta. Ponudit ćemo ga i SNSD-u i poslanicima. I ako hoće SNSD da se priključi tome i da da, da pobjedimo na kraju Šmita i da kažemo ne, mi ne želimo da, da uopšte da, da to Sada radiš. Zapravo se i partneri u federaciji slažu da su sami trebali da donesu tako to je. zakonsko a, rješenje, je. a ne da visoki predstavnik tako to nameće. A, evo, govorimo stalno nekako, čini mi se, kriza na krizu. A, gdje je onda evo rješenje? Da li leže u prekompoziciji vlasti? Mogli smo čuti izjave hmm. ovih dana, dakle i pozive, evo, da li je uopšte poziv ili je opet predstava mm. za javnost SNSD-a prema stranci demokratske akcije, a, šta mislite onda da će se dešavati? Je li rješenja? Ne smijemo zaboraviti, evo, ni ovu odluku Ustavnog suda Bosne i Hercegovine prema sudu BiH vezano za četvrtog delegata koji SNSD ima u Domu naroda. A, ukoliko se desi, dakle, da ostane bez četvrtog mm. delegata, hoće li možda onda trojka mm. ići a, prema opoziciji u Republici Srpskoj, pa da tad dođemo do te prekompozicije vlasti? Pa ja mislim da, da je m, prije svega mislim na, na vlast u Republici Srpskoj da, da je bi, način upravljanja, način vladanja ili funkcionisanja u suštini proizvodnja krize. Ako vi stalno proizvodite krizu, tenziju, I, i to radite svaka dva, tri, tri mjeseca. Vi ostajete na, na vlasti i na neki način upravljate cijelim procesom u, u zemlji. Mi ne treba da, da, da zanemarimo činjenicu da je Dodik htjeli mi to ili ne, ili voljeli ili ne voljeli ključna ličnost sa svim stvarima kako mi na njega gledamo, neki pozitivno, neki negativno, On je u svakom procesu. On je svugdje prisutan. Ništa bez njega ne može da se desi. Kako je to moguće? Evo, kako smo došli do toga dakle, da Milorad Dodik bude ključna osoba za da. blokiranje, evo, u konačnici za pokretanje stvari? Pa, zato što on, moram priznati, on to radi majestralno vješto. Znači, on je, rekao bih, taj kralj krize, u, ako mogu tako da kažem, u Bosni i Hercegovini. Jednostavno, Uh, za bilo šta u ovoj zemlji uh, on je taj koji, ko, koji je glavna reko bih Mirođeo sve u svemu tome i to mu dobro ide tako da uh, svi su, svi su, svi su pristali na neki način da da, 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 da se on, on upravlja krizama jednostavno i ostaje na, na vlasti ja mislim da je smisom njegov da što, duže, da što duže traje i da naravno I uvijek iz toga izlazi. Iako čini mi se da je negdje neka proces takav da, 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 da i njemu sve manje prostora i ja mislim da su neki centri moći odlučili da se tim završe. Meni se čini da sve ukazuje na to. A pitali ste me vezano za šta će se desiti. Desit će se još jedna, jedna kriza. Ja mislim da, da je teška prekompozicija Saveta ministara ili vrlo teško je to izvodljivo. Govorite o, o, o Domu naroda i o četvrtom delegatu. Ta šansa je ispuštana, ispuštana prije vjerovatno godinu ja, Mislim, godina. to je neki taj kontrolni paket. Od to je kontrolni paket. Je ne, neko je Dodiku dao batinu u ruke i onom ko ima batinu u ruke, on je upravo. Znate, ja, ja sam upozoravao o, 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 i razgovarao sa nekim od partnera, ja sam mi rekao, vi, vi ćete uh, davanje kontrolnog paketa bilo kome, SDS-u, i uh, a, a SNSD-u ili bilo kojoj nekoj drugoj stranci, to je, to je samo ubistvo. Znate, to, to je... To, to je stvar koja je, vi, vi dovodite kao cijele, znači sve nas kao taoce jedne političke opcije koja sada može da se ponaša kako, kako želi. Da li će, šta će biti sa tim četvrtim delegatom. Vrlo je to složeno pitanje. Vjerovatno će ponovo doći ako taj scenario bude u Narodnu skupštinu Republike Srpske. Kako sada stvari stoje, Dodik ne želi da da se ide u ponovno glasanje, jer vjerovatno zna da bi izgubio, da bi opozicija dobila taj drugi, drugi mandat. I onda kontrolni paket nema dodik. Znači, sa kontrolnim paketom Dodik upravlja cijelim procesom. Ovoj zemlji, pa bi, znači svakom političkom faktoru treba alternativa. Znači i u federaciji alternativa u Republici Srpskoj. U onog trenutka kada kada nema alternative u Republici Srpskoj, sada, sada je nema jer je jednostavno Dodik ima četiri delegata, onda je, onda je stvar izgubljena za mnoge stvari. A za mnoge procese. Evo, s obzirom na to da smo ušli skoro jeli, u drugu godinu mandata, koliko uopšte ima smisla ulaziti, čak i ako se desi dakle, to, koliko uopšte ima smisla ulaziti u promjenu vlasti? Pa, zavisi koga pitate. Ako pitate... Mislite li da SNSD da. ponovo može sa strankom demokratske akcije? Pa, ja mislim, teško postoje. Neki centri moći neću ih zaista imenovati. Ne, neki ljudi će ovo da, da shvate i razumiju. Ja mislim da, da u ovom trenutku će se iskoristiti sva moguća sredstva da, da se onemogući ta koalicija. To, to znači da je koalicija SNSD, a, SDA, HDZ. Zašto postoje mnogo razloga za to? Vjerovatno bi nam trebala posao. SDA sa SDP-om? To, to je već nešto drugo. To je već nešto, nešto drugo. A, Ja, ja mislim da, da postoje snage koje neće podržati, rekao bih, povratak Aha. ove koalicije HDZ, SNSD, SDA, bez obzira koliko mi simpatisali neke od partnera, ljudi u, u tim strankama. Ne govorim, zaista zato ne pominjem bilo šta drugo. Znači, vrlo, vrlo vrlo teško. Ja, ja mislim da je, da je veća mogućnost, ako je uopšte ima, to je da se pokuša uopšte SNSD izbaciti iz, iz vlasti zbog toga što, što ima mnogo razloga za tako nešto. Mnogo razloga. Ja, ja, ja mislim da, da sada neki koji su ušli u koaliciju sa SNSD-om, sada Boga mole da li mogu kako da je da iziđu iz, iz te koalicije. A, nemamo, nažalost, još puno vremena. Nekoliko puta ste Vjerujem. spomenuli centre moći. Svakako se moramo osvrnuti na američke sankcije i nekako dosta je sada mišljenja u javnosti. Upravo to što vi govorite o centrima moći da je zapravo Milorad Dodik došao negdje do svog političkog kraja. I vi ste od prilike, negi to naslutili sa vašim odgovorom, američke sankcije koliko mu sada uopšte mm. daju prostora za djelovanje? Evo vidimo od prilike šta se dešava kada su u pitanju banke i a, jedinstveni računi, dakle pojedinaca mm. i kompanija, koliko mogu da utiču uopšte mm. na njegovo djelovanje i na djelovanje njegovih saradnika? Pa u nekom ranijem periodu... Bilo je čak, rekao bih, i smijanja na sankcije američke i evropske. Danas to već nije situacija. Nažalost, te sankcije pogađaju uh, građane naroda na Republiku Srpsku zbog nedostatka investicija od ključnih finansijskih institucija, Evropske banke za obnovu i razvoj, Svjetske banke, Evropske investicijne banke. Nema znači, mogućnosti ni zadruživanja i kreditiranja, ali, ali u posljednje vrijeme one tačno vidi se targetirano idu na, na pojedince i rekao bih urušavanje sistema vladajućeg u Republici Srpskoj, kao što je to nekad činjeno sa SDS-om 2003. četvrte, pete godine, kada, kada kada su ključni kadrovi eliminisani iz političkog života i na taj način stvoren prostor da dodih dođe na vlast. Ta, ja mislim da je negdje iza scene taj scenario. Ja mislim vrlo ozbiljne stvari su na, na sceni. Loše je naravno Uopšte, što sankcije te neke stvari rješavaju, ja ne podržavam, nisam od onih koji bi to na bilo koji način podržao. Da, i sami ste bili po sankcijama, u obilike znate. I tako i sada imamo pojedince i evo SDS koji ovaj, je ostaci tih nekadašnjih sankcija još nisu da, izvisani. Da, SDS je sada tek blokiran tako zapravo račun. Vi ste imali interesantnu tezu da je to zapravo nakon usvajanje zakona ospiršćava izbranjena ovca jeste i sada mu je tek blokiran račun. Koliko će to uticati na učestvovanje SDS-a na lokalnim izborima? Pa SDS mora da smogne snage i da postoji pametni ljudi koji će se uhvatiti sa tim problemom. On mora naći način da on on nema zabranu za političko djelovanje i učešće, ali ima problem sa financijama. I mora da traži načine kako iz toga da iziđe, mora da otvori mnoga vrata, mnoge adrese i međunarodne i druge i da, da život mora da ide radnici zaposleni u SDS-u, moraju da dobijaju platu jer je to ljudsko pravo, mora da se nađe odgovarajuće rješenje, ali ja mislim da treba dosta da u SDS-u da, da rade i da da, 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 da tragaju za rješenjem. Ja mislim da, je ono, da ono postoji. U, pogotovo ukoliko se to finansiranje odnosi na redovne aktivnosti stranke, ne mogu sankcije jedne druge zemlje da blokiraju neke osnovne ljudska prava ljudi u, ili onih koji su članovi SDS-a. Ne mogu. A, i rješenje po meni postoji, ali potrebno je zaista truda dosta oko toga. A, kad smo se već dotakli izbora, lokalnih izbora, evo, očekujete li da će opozicija u Republici Srpskoj smatrati li da, li, da treba nastupiti zajednički na izbor? Pa ja mislim da, da treba. Ja, ja sam priželjkivao da Srpska demokratska stranka bude lider opozicije i da bude taj predvodnik i drugi da je, da je prate. Nisam siguran kako će to sve izgledati, ali u najmanju ruku treba da, da idu zajedno i da, da, da pokušaju da a, učine, rekao bih, taj ključni korak i na lokalnim izborima i da odnesu pobjedu. Ja navijam za tako nešto, da li će se desiti, vidjet ćemo. A kako komentirate, odnosno kako odgovarate na komentare, a bilo ih je dosta ranije, da zapravo opozicija u Republici Srpskoj ne postoji i da ne postoji dovoljno jaka politička opcija koja se može suprotstaviti u opšte politici Milorada Dodika. Pa, ima li stvarne opozicije u Republici? Pa ja mislim da opozicije zaista ima, no vrlo no, uh, je teško baviti se opozicijnim radom u Republici Srpskoj. Mnogo je razloga i mnogo bi nam trebalo vremena za, za tako nešto. Ja, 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 ja vjerujem da postoji ta javnost, postoji te birače koji bi željeli alternativu i promjene. Ljudi koji žele bolje da, da žive, da, ljudi koji više ne vjeruju u te neke šarene laže i neka obećanja, jer ja, ja smatram da je smisao uopšte da dobro živimo. Ako dobro živimo, ako dobro živimo, onda jednostavno ne možemo da... Ne možemo prihvatiti politike koje nas vode negdje u nekakvu izolaciju i, i propast. U siromaštvu pobjeđuje Milorad Dodik. U siromaštvu. Što je čovjek siromašniji, sa njim se bolje manipuliše, znači sa njim se upravlja, pogotovo sa niskim strastima i tako. U Republici Srpskoj svaki čovjek treba da živi bolje. Onda kad živi bolje, onda ga niko ne može navratiti na neke loše stvari i orijentisat će no, se prema da Milorad napredku. Milorad Dodik zapravo pobjeđuje zbog retorike o secesiji. Pa, šta mislite o tome Evo, čemu pa ja mislim da vodi? on upravlja strahovima ljudi. Ja mislim da on upravlja strahovima ljudi, znači onih straši nekim scenarijima i on se predstavlja kao neki rekombinacionalni heroj koji ih vodi Tako. negdje. Imali partnere u za takvo nešto? Evo, znamo da danas u Bosni i Hercegovini stiže Viktor Orban. Je li on jedan od partnera? Milorada Dodika u takvom novom? Pa ja sada možda ne, možda je prejaka rič da, da je partner u, u tome, ali da imaju prijateljske veze i odnose, to, to nije, nije, nije sporno. Možda je vjerovatno i interese. Ja mislim da interesi nisu loši ukoliko su usmjereni u pravom smislu. Ali ja mislim da, da je nedob, ne, ne, nema tih prijatelja za dovoljno za onu politiku koju propagira Milorad Dodik. Suviše je to pojedinačno, suviše je to malo za, uh -huh. za ono što on a, jednostavno Uh, želi i što nameće, ne verujem zaista. ja li je pri... veliki i stvarni partner Milorada Dodika, Aleksandar Vučić? Evo kako gledate kratko, jer za kraj molim vas pa ja na posjetu Kristijana Šmita. Ja mislim, da, ja mislim da, da Aleksandar Vučić ima i obavezu i prekao predsjednik Srbije zbog uh, sporazuma u specijalnim paralelnim vezama da da, da bude, reko bih, uh, da doprinese i uh, da doprinos za za, rekao bih, razvoj Republike Srpske, on to po meni čini, ali rekao bih i da promoviše suverenitet i teritorijalni integritet Bosne i Hercegovine i Dejtonsku Bosnu i Hercegovinu, odnosno Republiku Srpsku u okviru Dejtonskog mirovnog sporazuma. Ja mislim da je to osnova te politike koju sam ja javno čuo od predsjednika Vučića. Ja lično bih volio da umjesto Dodika u Beograd ide A neko iz opozicije. Vjerujem da ima šanse da, da će doći to vrijeme. Ja mislim da bi to tada bilo bolje i za Republiku Srpsku. Gospodine Šaroviću, hvala vam što ste bili gost Federa. Hvala vam na pozivu.